ne, stvari sa ruku poskidajte. To sve bijelo po ruku u desnoj strani. Kako? Ne. Crveno je, ok. Ne vidi se. Ništa srećno, bit će himne. Čekajte, pozdrav, kapiteni. I krećemo. Srećno, uživajte. Međunarodna prijateljska utakmica u 17 ženskih reprezentacija Bosna i Hercegovina, Srbija. Dame i gospodo, molim vas za malo pažnje. Slijedi intoniranje himni. Himna Srbija. Srbije u sastavu, broj 1, Ema Aleksić, 2, Jovana Marjanović, 3, Emilija Kucinar, 4, Milica Beronja, 5, Nina Čalić, 6, Milica Stojić, 7, Nina Čalić, 9, Nina Matejić, 11, Milica Andrić, broj 19, Maša Milošević, broj 20, Natalija Obradović, selektor, Dragiša Zečević, stručni štab, Radmila Maksimović, Bojan Serafinović, Zoran Simeunović, Miloš Petrović, liječnik Goran Marković, fizioterapeut Zdravko Marinković i koordinator Mirela Belužić. Reprezentacija Bosne i Hercegovine, broj 1, Ana Marija Prljević, broj 2, Džejla Kožlja, 4, Ajla Balić, 18, Gloria Slišković, broj 6, Jelena Pavlinović, broj 8, Emma Kos, 20, Ana Buhač, 10, Maja Jelčić, 14, Janica Filipović, 7, Marija Ana Milinković, 9, Ema Luković, selektor Ilija Lucić, stručni štab Alisa Spahić, Jelena Milović, Adnan Dizdarević, liječnik dr. Faruk Hođić, fizioterapeut Aida Bego Hađa Ahmetović, koordinator Dženan Džipa. Današnji susret Bosna i Hercegovina Srbija, vodeće sudijska trojka Tanja Račić, Aida Jusufović, Tamara Došev. Thank you.
Prvo poluvrijeme Bosna i Hercegovina, Srbija. Sad pobjeramo tu.
Odje, polovi, zato! Tako je! Moja maša, ajmo jako na lopu! Tako je! Neđa! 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 Tako je! Bravo, nemoj! Tako je, desna, sini, Nina! Nina, šuti, Nina! Pojavi se, Beki! Pojavi se ti, Beki! Vadi! Vadi odatle! Ostani visoko tu! Ej, Majo, Milicu, Mico, levo, levo! Tako je! Mašo, izađu! Ema, skupi sad! Moj, Mico, ne stojiš dobro, Mico! Yeah.
Tako je, Beki. Dobro, dobro, nema veze, ajmo, ajmo. Samo da je prebacimo kad uđemo na kontra stranu, može. Malo nazad. Tako je, tako je.
ajmo, ajmo po njoj, Mito, evo je, ajde! Ne spava! Nina, Nina, ti tu čekaj, pa bar baci u nogu u 16, jako, ajde! Viđe! Hercegovina, Srbija, 1-0. Broj 7, Marija Ana Milinković. Ajde, ajde, ajde! Evo je!
Thank you.
Hercegovina Srbija 1-1, pogodak za reprezentaciju Srbije postigla igračica sa brojem 2, Jovana Marjanović. Ajmo, igraj dalje, ajmo! Slobodno gurajte taj pas! Thank you.
Majo. Nico, Andres, ne smiješ da šuteš penal. Da, ne smiješ, dobro. Hajde. Ko, ne. Uzmi Nina, hajde, hajde. Bosna i Hercegovina, Srbija 1-2, gol iz penala postigla igračica sa brojem 7, Mina Čavić. Žuti karton u reprezentaciji Srbije sa brojem 3, Emilija Kucinar. Thank you.
Ajmo, Mito, pojavi se, brzo! Tako!
prijel, ajde. Domane, reći, sama! Mi to izrazim! Nemoj, ne možete preći mi pište. Ona je gleda tuška. Traje se, eto, trajeva. Možete prosti mi je prvi. Naša! Bravo, Mito, bravo, Mito, bravo! Našo! Tako je, Nato, zvori! Nemo, Mito, ne! Stiki! Još, još, bravo, Mato! Nemo, Mato! Ja da suzim! Pa ne žuri, Fede, ne žuri, ne žuri! Stane, ne više razestam, sad je baš. A ne njoj ne govori ova, hajde ne. Možete to. E, kreni Ema, ajmo Ema! Eđa, Eđa! Još, Ema! Evo je levo, evo je levo! Ema, Ema, pomozi malo! Ema! Ema, ova ne piše glasu pritisa. Ej! Piše! Zatvori leđa gore sad. A bravo! Bravo, Ema! Bravo, Tomiško. Bliže igraču! Ema! Ema! Bliže! Dobro, nema veze! Ajmo 4 minuta, ajde! E, Luka! Pa na... Naši je. Hvala, hvala, sam ti kažem što mi je spustilo. Vi! Alo, vi! Jelena, jedna! Uvedi ih u 5 metara, uđi jedan, Nina! Tak? Jelena, ne ulazi na penal! Ne ti, ne, nisla sve, ej, ne stoj, Mico! Jelena, okreni se! Teta su, dajde! Ma, Nina, dok ne krene, cimaj, bre, nemoj stati će, staj! Dobro, stvarno ovdje ka njoj, ajde, ovdje ka njoj! Nemoj, to je malo! Dva, tri, tako da na... Dobra. Dva! Dobro, tri, da! A, uzela je ovdje. Ko je ušutno? Levo, pogledajte, Ema, ti vidiš tebe! E, maso! Maso! Pa ne gledaj se loku, gledaj ovdje u korekci. Sama vam stoji 3 metra iza vas. Vi gledate loku. Imaš je u 16, 1 na 1. Ripla je brez.
Međunarodne prijateljske utakmice u 17. reprezentacija Bosna i Hercegovina, Srbija 1-2.